Kao što je i uvaženi predstavnik delegacije Europske unije kazao, i ja želim da podijelim zadovoljstvo iz više razloga. Drago mi je što smo danas ovdje u Gorniču, što smo na Cetinju, drago mi je što smo ovdje zajedno kod vrijednih domaćina, preduzetnika u kompaniji Gornič, što smo zajedno sa predstavnicima Europske unije, sa gradonačelnikom prijestolnice i što smo svi zajedno u prilici da danas označimo da se privode kraju investicije u sklopu projekta IPARD 2, projekta koji znači da se ovih dana širom Crne Gore privode kraju investicije, kao što je i u Gorniču završena, na 34 projekta širom Crne Gore, projekta iz oblasti prerade hrane, animalnih proizvoda, biljnih proizvoda, i sa tim dobijamo jedan novi kvalitet i novi iskorak u sektoru proizvodnje hrane u Crnoj Gori. Ono što je posebno zadovoljstvo je što možemo da kažemo da je ukupni iznos tih investicija u tim projektima oko 5.800.000 eura i da je na bazi ovog našeg zajedničkog projekta podrška investicijama u iznosu od 2.200.000 eura. Dakle, svi oni koji su ušli u taj projekat, koji su završili svoje investicije, dobili su podršku u ukupnom iznosu od 2.200.000 eura, pri čemu se maksimalna podrška kreće i do preko 100.000 eura po jednom privrednom subjektu, kao što je tu podršku iskoristilo preduzeće ovdje u Gorniču. Sljedeći razlog zadovoljstva je što možemo da konstatujemo da od tih ukupnih investicija, da se značajan broj investicija upravo dešava ovdje na Cetinju. Dakle, od ukupnog projekta posebno je zadovoljstvo da možemo da kažemo da je 14 privrednih subjekata podržano sa područja opštine Cetinje, i to 8 privrednih subjekata koji se bave proizvodnjom mesa na tradicionalni način, 4 sirare i 2 vinare. Dakle, 14 subjekata koji su investirali, koji su osvojili nove standarde, ispunili nove stepene kriterijuma kako bi iz kategorizacije 3 prešli u kategoriju 2 ili 1 i time bili spremni za nastup na regionalna i na evropska tržišta. Dakle, to je jedan kvalitet. Drugi kvalitet je što svi ovi projekti podrazumijevaju da će se u njima obezbijediti novo zapošljavanje. Čuli smo da ovdje kompanija Gornič, pored postojećih 15 uposlenih, planira da uposli još 10, da otvori 10 novih radnih mjesta, i siguran sam da će u svim ostalim projektima svaka ova realizovana investicija podrazumijevati i nova radna mjesta. To su naši zajednički ciljevi, a posebno je, čini mi se, zadovoljstvo što se ova investicija ovdje u Gorniču, kao i na drugim lokacijama na području Cetinja, realizuje u tom ruralnom području, da kažem na jedan simboličan način, realizuje se u tom ljutom katonskom kršu, i ta iskra koju danas ovdje svi zajedno primjećujemo i kojoj se radujemo, taj novi kvalitet i novi standard i ta nova proizvodnja, ona je nastala kao rezultat prije svega preduzetništva porodice Martinović i uposlenih u ovoj kompaniji, njihove duge tradicije koja je već decenijska tradicija, ali udružena sa onim što je zajedništvo sa Evropskom, sa našim partnerima iz Evropske unije, sa njihovim predpristupnim fondovima i zajedništvo sa resornim ministarstvom poljoprivrede i sa vladom Crne Gore. Svakako uz nezaobilaznu ulogu i mjesto i poziciju prijestolnice, koja i ovom projektu i svim ostalim projektima kreira jedan posticajan ambijent za razvoj i za razmah preduzetništva. Tako da mislim da danas sa Cetinja i ovdje iz Gorniča šaljemo poruku ohrabrenja za sve one
koji u narednom periodu treba da iskoriste šansu kao što je iskoristila kompanija Gornjić i mnoge druge kompanije, a posebno da u narednom periodu svi zajedno smognemo novu snagu, novu energiju i svi zajedno krenemo da koristimo izdašne evropske fondove koji su već tu u Crnoj Gori, a koje možemo da realizujemo kroz, nadam se, brzi početak velikog i značajnog IPARD-a.